Pa sve vam srdačno pozdravljam. Ja ću reći par rečenica vezano za pravilnik o izmjeni fiskalnih sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naime, vama je poznato da je u oktobru 2020. godine pao zakon o fiskalnim sistemima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tim zakonom vladajući boja CDA HDZ su željeli da iz privrede isisaju blizu 80 miliona konvertibilnih maraka. Po samoj procjeni vlade, u maju 2020. godine ukupno je bilo 83.547 fiskalnih kasa u Federaciji Bosne i Hercegovine. I umjesto da vlada federacije ispuni svoje obećanje i ukine određene fiskalne namete koje je i parafiskalne koje je obećala privrednicima u Federaciji Bosne i Hercegovine, vlada federacije zajedno sa resornim ministarstvom koje je donijelo pravilnik je na ovaj način 80 miliona konvertibilnih maraka, možemo to slobodno reći u pokušaju, pokušava da isisa iz privrede, a da se nije vodilo državničkim interesima, najbolje pokazuje podatak da mali broj preduzeća se bavi prometovanjem fiskalnih kasa, tako da su određena preduzeća bliska vladajućem bojcu SDA-u i HDZ-u i na taj način će privreda biti oštećena za preko 80 miliona konvertibilnih maraka. U regionu, evo prije svega u Hrvatskoj, je uveden online sistem fiskalizacije bez ikakvog troška. Online sistem fiskalizacije omogućava potpunu transparentnost, tamo je došlo do povećanja broja izdatih fiskalnih nameta i omogućava dnevnu, svakodnevnu kontrolu svih prometa na teritoriji Hrvatske. 1.1.2022. godine i Srbija uvodi online fiskalizaciju. Republika Srpska entitet Bosne i Hercegovine se priprema za online fiskalizaciju. Jedino kod nas se pogoduje određenim preduzećima koja su bliska vlasti da isisaju 80 miliona konvertibilnih maraka iz privrede. Mi ovim putem pozivamo resornu ministricu i vladu federacije da taj pravilnik stavi van snage te da napravi novi pravilnik gdje bi bila online fiskalizacija. Toliko je hvala. Dakle, da ponavljam ovo čemu je kolega Krajbić govorio, i 2010. godine kada je uvođen ovaj sistem fiskalizacije, tada je ovaj sistem bio staromodan i nepotrebno su bili ovakvi uređaji. Očekivalo se da ovih 10 godina se izvrši reforma, nažalost ministrica je pokušala prijedlogom zakona na parlamentu da obavezuje ovo zakonom, mi smo to borili na parlamentu federacije i bilo je dosta pitanje kako onda ministrica sama donijela zakon, ministrica nije donijela zakon, ona je donijela pravilnik kao što postojećeg zakona gdje je našla jednu potaču jednog člana gdje kaže da ministrica ima pravo da unapređuje sistem postojeći fiskalni kasa, gdje ona zapravo na osnovu tog člana donijela pravilnik koji je naredila svim privrednicima da zamijene svoje fiskalne kase i tu imate raznih privrednika. Imate ne male privrednike koji rade na fenim svojim prodavnicama ili slično i kada vam dođe trošak od 1000 maraka, sigurno da je to njegova možda plata za dva ili jednog radnika, a imate one velike sisteme koji će morati 1000 ili 100 kasa u svojim privrednim sistema da zamijeni, možete misliti koliko ima to bespotreban trošak. Ovo nije trošak koji će ići državi, ovo je trošak koji ide privrednicima koji se bave i koji su dobili licencu države da se bave ovim poslom. Slična pljačka je urađena na neki način i sa ekotaksama gdje je preko 60 miliona nije otišlo državi, nego je otišlo tehničkim servisima i drugim stručnim institutima. Kolega Krajbić je govorio o softverskoj fiskalizaciji, mi smatramo da je to budućnost. Jedna od sličnih inicijativa je bila i naše kolekcije Lane Prlić kada smo tražili da se SMS-om može provjeriti svaki fiskalni račun i to bi se moglo provjeriti online softverskom fiskalizacijom. Oni ovo opravdaju da jedina suština zamjene ovih kasa, mislim da je da se njen izvještaj neće slati na kraju dana, već kada se otkuca račun. Pa i sada oni koji nisu kucali račune neće kucati ni dalje, a isto sve to mogla softverska fiskalizacija bez da košta 60 miliona naših privrednika. Ako imate neka pitanja, mogu samo još jednu vrlo bitnu političku konstataciju ovdje da iznesem. Znači, ne može se ni Fade Novalić ni kao premijer, niti stranke koje čini vladu Federacije Bosne i Hercegovine, ne može ni izgovor biti da je to ministrica uradila.
premijer vlade federacije BiH nije skretnica vlade. Niti je nije ni posmatra prilika, nego bi trebalo da bude kreator politika i programa i rada te kompletne vlade. Ja sam sjedio u vlade 4 godine. U toj vladi, zamislite da je ministar Krajina mimo premijera Nikšića radio ovakve stvari. I ovo je nešto što se ponavlja. Znači, kolega Čendić je spomenuo šta je bilo s onim ekotaksama. Neko otima pare građanima ove zemlje, a neko drugi šuti. Znači, Fade Novalić treba da prestane da šuti, kao i SDA, i pozivamo ih ovom prilikom da ponište ministricinu odluku. Jer ovo nije politika ministrice ni HDZ-a, i niti smije biti politika ministarstva financija, nego mora biti politika vlade. Kao i sa ekotaksama, tu priču ćemo naravno ponovo otvoriti u periodu koji je pred nama. Ja bih sada vas molio, ukoliko imate pitanje, bilo koga od nas vezano još nešto i za ovu temu, kao i za dnevni red, da se odluči. Dženeta, sad je Evo, gledajući na ovu temu, upravo, da ste spremni kao klub podržati izmjene zakona doprinosa i dohotka s ciljem povećanja minimalne plate u federaciji? Kratko ću odgovoriti na to pitanje. To je sve vrijeme trebalo da bude paket. Zbog čega smo mi sve vrijeme insistirali na zakon o minimalnoj plati? Zato što je vlada predlagala dohodak i doprinose mimo zakona o minimalnoj plati. Pa je na prijedlog klubova, podsjetit ću vas, SDP-a i SBB-a, predstavnički dom parlamenta federacije ranije usvojio zaključak da se na parlamentu federacije BiH u prijedlogu neće naći ova dva zakona bez zakona o minimalnoj plati, što treba da bude jedan set, vi ste u pravu. Znači, da bi se povećala minimalna plata, mora se rasteretiti, da tako kažem, privreda, odnosno smanjiti stopu doprinosa i još neke druge stvari raditi, i mi ćemo vjerovatno u četvrtak ujutro imati preskonferenciju na tu temu kada je u pitanju zakon o minimalnoj plati, ovaj set zakona koji bi trebalo da omogući to. Ono što je jedina razlika u onome što priča SDP je to da je premijer Novalić ovih 5 godina evoluirao u smislu njegovog stava iz januara 2016. godine, kada je rekao da je povećanje minimalne plate sa 380 na 420 ili 406 konvertibilnih maraka društveno opasno i da će ugroziti u ekonomiju ove zemlje, evoluirao do danas, od prije nekoliko dana, kada kaže da očekuje da minimalna plata bude 700 konvertibilnih maraka. Upravo iz tog razloga mi smo u parlamentarnu proceduru pustili zakon o minimalnoj plati, da testiramo volju, nijet, naum, želju premijera i da vidimo zapravo hoće li ta parlamentarna većina koju on vodi kroz vladu podržati tako nešto. Tako da u pravcu, znači to je set zakona i mora ići jedno. Jeste li spremni podržati? Naravno da smo spremni, pa mi to zagovaramo, predložili smo taj zaključak u parlamentu. Ovdje je problem vlade i parlamentarne većine koja je ova 3 zakona sve vrijeme nije uopšte tretirala zakon o minimalnoj plati, a pokušali su doprinose i dohodak koji su u formi nacrta i bili usvojeni. Evo možda dakle, postavite kontra pitanje vlade, ali je spremno podržati naše amandmane. Dakle, mi smo imali 10 amandmana na zakon doprinosa i na zakon o porezu na dohodak, jer smatramo da određenim dijelovima tih zakona oni idu na štetu građana i privrede. Dakle, mi smo spremni na razgovor. Pa su oni spremni da razgovaraju o našem zakonu o minimalnoj plati i mi smo spremni razgovarati o zakonu doprinosa i porezu na dohodak. Svi znamo da ti zakoni nisu usvojeni zato što vlada nema snage da se obračuna s kladioničkim lobijem, jer po novom zakonu o porezu na dohodak su oporezovani svi dobici ispod 100 maraka. To konkretno znači da umjesto sadašnjih 120 milijuna ispod umjesto svi dobici ispod su milijarda i 200. Dakle, 120 milijuna godišnje će federacija dobiti ako usvojimo zakon porezu na dohodak našim amandmanima. A sada taj novac se samo oni dobiti preko, a dobiti preko 100 maraka samo 200 milijuna. Znači umjesto 20 milijuna u budžetu federacije i jedinica lokalne samouprave i kantona, jer je to porez dohodak koji se dijeli, imat ćemo 120 milijuna ukoliko oni podrže naše amandmane i ukoliko oni podrže naš zakon, budu spremni razgovarati sami. Dakle, porez i doprinos nisu uzmi ili ostavi. To je prostor za razgovor. Imali su, mislim, da preko godinu dana su bili i Pa, koliko? SDP nije spreman podržati ni jedan zakon koji ide na štetu radnika gdje će radnik nositi manje novaca kući. Upravo takav zakon je, nažalost, predložen od strane Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno premijera i vlade Federacije Bosne i Hercegovine, iz kojih razloga. Zakonom o dohotku je predviđeno da se čak oporezuju i stipendije.
da se oporezuje i ukoliko učenik radi na praksi i ukoliko njemu poslodavac da naknadu za čitav mjesec 100 maraka, sve preko 100 maraka je oporezivo. Čak su predviđene i štete da se oporezuju preko određenog iznosa ukoliko vas, ne do Bog udari nekom autom, i vi naplatite štetu preko određenog iznosa ili sudskim putem naplatite štetu, to je predložila vlada federacije da se oporezuje. Dalje, ukinute su poreske olakšice. Ukoliko imate više djece, manje ćete novaca nositi kući. Znači, poreske olakšice se moraju vratiti u zakon u porezu na dohodak, pa tek onda da se podrži taj zakon. Znači, floskula i zamjena teza da predloženi zakon će dovesti do povećanja minimalne plaće. Oni će dovesti do smanjenja novca koji radnik nosi kući svojoj porodici. Kad je u pitanju zakona doprinosa, proširena je poreska osnovica. Vi se sjećate da je ova vlada predložila da će predložiti zakon gdje će biti neutralna neto. Mi takvog prijedloga još nemamo, evo, već 7. godina od strane ove vlade. Neutralni efekt ne postoji. Ovdje se želi proširiti poreska osnovica da sve što se isplaćuje radniku da se oporezuje. Vi ste svjesni da faktički je topli obrok neoporezivi dio plate kod većine poduzetnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ukoliko dođe do ovog predloga koji je predložila vlada, tada će se smanjiti i taj, po znacima navoda, neoporezivi dio plaće koji radnik nosi kući. Znači, ova dva zakona moraju pretrpiti određene izmjene, prilagoditi ih na način da koriste radnicima i tek tada smo mi spremni podržati FAP. Koliko firmi u Federaciji ovlašte na distribuciju fiskalnih kasa? Kako se dobiva ta licenca? Ne znam sad tačan podatak, ali znam da kada sam listu otvorio da je nije više od 10, da mislim 6-7 firmi imate na ministarstvu financija federalno spisak svih firmi, ali nema više od 10 firmi, a mislim da ovaj podatak 6-7. A koji je osnov za dobivanje licence? Imaju dakle inkredni podzakonski akti kako se dobivaju licence, koje uslove trebate ispuniti, a neformalni to morate ipak pitati ministru i premijera. Da li je tačna informacija da većina tih kompanija koje vrše zamjenu su bliske HDZ-u, da je ovo u suštini isključivo privatni interes ove zamjene? Pa ne znam ja sad koje kome je blizak, ali pogledajte gdje su sjedišta tih firmi, dakle u kojim kantonima i pogledajte ko su vlasnici tih firmi, direktori i na čijim aktivnostima učestvuju i u kampanjama i svemu ostalom. Ne možemo mi tvrditi da je neko član ili nije neke političke stranke, ali je, mislim, sve jasno iz vremena kako se mogle dobivati te licence, koje je mogao utjecati na dobijanje licenci i koliko na kraju krajeva ima kompanija koje se time bave, a svaki privrednik zna od koga je kupio kasu i ko su zapravo. Onda vas podsjetim, može i ovdje rekao, provjerite kada je uvođena fiskalizacija koliko je firmi radili, jedna ili dvije. I direktno su čak novinarski tekstovi su bili bez toga direktno dovođeni sa bivšim, u vezu sa bivšim ministrom financija, također i sada je gospodinom Belandom u čije vrijeme je i donesen zakon o uvođenju fiskalizacije. Hvala najljepša na vašem interesu, a na parlamentu nije odprosti još nekoliko tema, okranjena termobloka 7 i svega ostalog, da vas se zadržava. Muško jezero. Muško jezero, tako.